Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, izdanje za utorak 10. avgust. I ovog utorka u Pirotu je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. U večerašnjoj emisiji čućete da li se Piroćanci redovno odazivaju, da li ima dovoljno zaliha jedinica krvi, odnosno koje krvne grupe nedostaju, koji dobrovoljni davaoci bi trebalo da se jave kako ne bi bilo nestašica karakterističnih za letnji period. Poslednjih mjeseci u Pirotu je registrovano više slučajeva krađe, i to na grobljima. Lopovi kradu delove nadgrobnih spomenika, biste i to prodaju kao sekundarnu sirovinu. U večerašnjoj emisiji saznaćete više o ovim slučajevima i njihovom rasvetljavanju. Najavit ćemo i neke događaje koje možemo da svrstamo u oblast ekologije, koji će biti održani u Pirotu narednih dana, a vidjet ćete i kako se pirotski trubači, orkestar Saše Pavlovića, pripremaju za nastup u Guči. Imali su generalnu probu sinoć pred publikom u Pirotu. Ovo su samo neke od tema na početku Vesti dana. Obuhvat vakcinacijom u Pirotu oko 50%, nedovoljno za kolektivni imunitet. Dobar kontinuitet u prikupljanju jedinica krvi u Pirotu. Učestalo skrnavljanje nadgrobnih spomenika. Policijska uprava Pirot radi na rasvetljavanju slučajeva. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Na početku podaci o stanju epidemije. Registrovano je 6 pozitivnih osoba na koronavirus u okrugu. 3 osobe su iz Pirota, 2 iz Dimitrovgrada i 1 iz Bele Palanke, navodi se u izveštaju Zavoda za javno zdravlje. Na PCR analizu danas je poslato 10 uzoraka iz okruga. U COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot juče je obavljeno 113 pregleda, od toga 56 prvih. Epidemiolozi trenutnu situaciju ocenjuju kao povoljnu, sa tendencijom prelaska u nesigurnu. Ističu da je neophodno da se ubrza vakcinacija. Do sada je u okrugu vakcinisano ukupno 34.400 građana. Od toga je 33.999 osoba primilo obe doze vakcine. Obuhvat vakcinacijom u Pirotu je nešto više od 50%. Još uvek nedovoljno za kolektivni imunitet, a posljednjih dana registruje se i veći broj novozaraženih. Doktorka Milena Dimitrijević, predsjednica Skupštine grada i članica tima za vakcinaciju, apeluje na građane da iskoriste letnje mjesece i vakcinišu se kako bi spremni dočekali jesen. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Pirot, registrovane su još 4 osobe iz Pirotskog okruga pozitivne na COVID-19. Epidemiolozi situaciju ocenjuju kao povoljnu, ali i nesigurnu. Prema rečima doktorke Milene Dimitrijević iz Gradskog štaba za vakcinaciju, veliki broj ljudi se vraća sa godišnjih odmora, a imajući u vidu podatke iz drugih delova naše zemlje, broj zaraženih raste, pri čemu je najdominantniji delta soj virusa koji se brzo širi. Na osnovu toga u septembru treba očekivati novi talas. Doktorka Dimitrijević je zato još jednom apelovala da se građani Pirota, posebno mladi, vakcinišu. Obuhvat vakcinacije, mogu da kažem slobodno dobar, on je negde preko 50%, međutim unazad 2 meseca nije se nešto značajno pomerio, a upravo mlađa populacija, mladi ljudi su ti koji nisu vakcinisani, pa smo razmišljali na koji način da motivišemo te ljude. Onda smo se dogovorili i već ide jedna poruka na elektronskom bilbordu u gradu, zašto je važno da se mladi vakcinišu, zato što trka sa novim sojem koronavirusa i pitanje koliko će ih još biti novih, jer virus stalno mutira kao što znamo i može da se desi da izmakne, da tako kažem, vakcinama koje imamo. Međutim, ono što struka kaže, to je da u bolnici su ljudi koji su uglavnom nevakcinisani. Ako se osoba vakciniše, smanjuje se rizik od teških slučajeva korone, to jeste dokazano naučno, tako da i dalje stoji preporuka da se mladi vakcinišu. Nije se nešto značajno promenilo i vrlo je mali porast procenta vakcinisanih.
U septembru se deca vraćaju u vrtiće i škole. Baš zbog toga stigla je preporuka Ministarstva zdravlja da se vakcinišu i deca uzrasta od 12 do 15 godina. Također ono što hoću da istaknem to je da je preporučena i imunizacija dece od 12 do 15 godina. Informisala sam se kakva je tu situacija, međutim nema interesovanja. Prosto kako i da očekujete ako se roditelji nisu vakcinisali da vakcinišu svoju decu, ali tu je pre svega preporuka za one koji imaju hronične bolesti, za one pacijente mlade koji se leče od nekih hroničnih bolesti. I pored slabog interesovanja tokom letnjih meseci, punkt za vakcinaciju na zatvorenom bazenu radi. Dnevno se vakciniše između 20 i 30 Piroćanaca. Dostupne su Sinopharm i Pfizer vakcine. Evo kakvi su poslednji podaci za Srbiju. Registrovane su 792 pozitivne osobe, a od posledica koronavirusa preminule su 3 u poslednje 24 sata, objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja testirano je 11.411 građana. Na respiratorima je 17 pacijenata. Ukupno su hospitalizovane 733 osobe. Zavod za transfuziju krvi iz Niša redovno organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi u Pirotu i drugim gradovima. Ove akcije ustaljeno se organizuju otkako se primenjuje novi zakon o transfuzijskoj medicini. Tokom letnjih meseci javljaju se povremeno nestašice ili su zalihe pojedinih jedinica na minimumu jer i manje dobrovoljnih davalaca krvi. U narednim minutima čućete pored ostalog da li Piroćanci redovno pokazuju humanost jer ovo jeste humani čin. Ana Filipović-Gogić razgovara sa doktorom Petrom Stojanovićem Janovićem iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Poštovani gledalci, Crveni krst Pirot ima dobru saradnju i višegodišnju saradnju sa Centrom za transfuziju krvi iz Niša i ovog utorka, ovog toplog, vrelog avgustovskog dana ovde u Crvenom krstu akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Sa nama danas dr. Petar Stojanović. Doktor, jeste vrućina, ali pristižu davalci. To je negde dobar znak da postoji jedan kontinuitet u dobrovoljnom davalaštvu kada je Pirot u pitanju. Kako protiče akcija za danas? Pa tako je. Što se tiče dobrovoljnih davalaca ovde u konkretnom Pirotu, veoma smo zadovoljni, imamo veliki odaziv na svakoj akciji. Mi smo ovde u Pirotu tri puta mesečno, svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mesecu. I što se tiče broja odaziva davalaca, na svakoj akciji imamo od 50 do 100 davalaca, što je, da kažem, veliki broj za ovako neki manji grad. Jedinice krvi su neophodne i tokom letnjih meseci, imajući u vidu da se i tokom leta obavljaju operativni zahvati, vi pokrivate veliku teritoriju, je li tako? Koliko je značajno da se održi takav jedan kontinuitet i tokom leta? Pa vrlo je važno zato što u letnjim periodu imamo malo manji broj davaoca, što zbog godišnjih odmora, što zbog većih vrućina, tako da je vrlo bitno da se što veći broj ljudi odazove na svakoj akciji, naravno i u letnjem periodu. Koja je jedinica u ovom trenutku nedostaje? Šta je ono za čim je potreba, a kakva je situacija sa onim što prikupljate? Pa što se tiče nedostatka tih nekih krvnih grupa, najviše nedostaju krvne grupe koje najviše ima, to su krvna grupa A i 0, naravno i sve ostale krvne grupe koje su RH negativnog faktora. Mada mi volimo da kažemo da je svaka krvna grupa dobrodošla. Kada se prave zalihe, za koliko dana se pravi? Ne postoji li tako mogućnost da to bude za neki duži period? Treba da postoji jedan kontinuitet, je li tako? To se potroši nekad za dan, dva? Da, naravno, zavisi od potreba. Nikad ne znamo koliko će trebati jedinica krvi, tako da je neki naš slogan da jedinica krvi treba da čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Šta je ono što je bitno da dobrovoljni davaoci znaju? Eto, mi nosimo maske, poštujemo sve protiv epidemiološke mere, sve ono što nalaže i ovaj period, iako mi se čini da, mada ne znam da li ćete se složiti, da su se ljudi prilično opustili tokom ovog leta. To jeste možda bila negde preporuka, ali eto, vidimo, skaču brojke. Šta je važno da znaju svi oni koji danas dođu ili od svakog narednog utorka kada budete dolazili i da budu iskreni kako bi zaštitili i vas i vaše kolege, ali i sebe? Pa naravno, što se tiče tekuće pandemije koronavirusa, svi dobrovoljni davaoci koji su prelažali koronu naravno mogu da daju krv, to ne predstavlja nikakav problem, ali u zavisnosti od kliničke slike i težine bolesti
zavisi koji je vremenski period mora proći od završetka. A koliko je to optimalno za ono ko preleži COVID, kada može da dakle? Pa to je otprilike nekih mesec dana od nekih simptoma koji su blagi do, ako je bila neka teža upala pluća, od 3 do 6 meseci, naravno zavisi od stvarne kliničke slike. Ono što sam ja primetila jeste da se ovde sada javljaju ne samo mladi ljudi, već imamo ljude preko 60. Koji je limit, koja je gornja granica za dobrovoljno davalaštvo? Gornja granica je 65 godina, tako je po našem zakonu, dok je donja granica od 18, znači svi punoletni građani do 65 godina mogu da dobrovoljno daju krv. Velike su vrućine, to ne smeta sada ili treba obratiti posebnu neku pažnju kada je davanje krvi u pitanju? Pa zbog tih vrućina može se desiti da bude nagli pad pritiska, tako da se savjetuje da se izbegavaju velike vrućine, naravno ukoliko je to moguće. Ono što je, eto, dobra prilika u stvari ovoga puta da čujemo i od vas kao lekara neki savjet, zaista tropske žege su pogodile i Srbiju i ceo region, imamo temperature iznad 35 stepeni, u stvari negde kad ste okruženi betonom, to je daleko, daleko više. Kako treba, ko da se ponaša na ovih dana, šta treba izbjegavati, možda neki savjet za hronične bolesnike? Pa naravno, savjet bi najbolji bio da se ne izlazi bez preke potrebe u nekom tom periodu od 11 do 17 časova. Ako baš mora, znači da se laganije obuče, ali ne bez zaštite neke. Znači, obavezno i zaštititi glavu, kao i što više tečnosti. Doktore, hvala na ovim informacijama i nadamo se da ćemo se videti vrlo brzo ovde u Pirotu. I sami rekao ste da je Pirot poznat po tome da je human kada je davalaštvo krvi u pitanju. Skorašnji neki podaci, podsjetit ću na jednom prijemu kod gradonačelnika, treći smo po broju datih jedinica na nivou Srbije. Da, veoma smo zadovoljni, opet ponavljam, odazivom davalaca u Pirotu. Hvala još jednom. Hvala vam. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije iz Crvenog krsta svakog utorka, u stvari tri utorka u mesecu. Centar za transfuziju krvi iz Niša je ovde. Ukoliko danas propuštate ovu akciju, a sigurno da, već od narednog utorka možete od 9 do 15 sati ovde dobiti sve dodatne informacije i dati krv. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić potpisao je danas prvih 14 ugovora o dodeli bespovratnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom. Među 12 porodica koje su dobile ova podsticajna sredstva su i 3 iz Pirota. Također i dvoje mladih poljoprivrednika dobilo je novčanu podršku za samostalan život na selu. Ugovore su potpisali i predstavnici lokalnih samouprava i oni kojima su odobrena sredstva. U ime grada Pirota ugovor je potpisao pomoćnik gradonačelnika Vidojko Panajotović. Ministar Krkobabić je tom prilikom izjavio da je ovo prva etapa ka željenom cilju, a to je da se, kako kaže, narednih godina i decenija popuni svih 150.000 praznih kuća u Srbiji. Iz Ministarstva za brigu o selu navode da je najviše zahteva stiglo iz Pirota, za sela Poljska Ražana, Veliki Suvodol i Berilovac i iz opštine Novocrnja. Podsećamo, ovim programom predviđena je dodela bespovratnih sredstava parovima, samohranim roditeljima i mladim poljoprivrednicima za kupovinu kuća. Interesovanje je, navodi se, veliko, a sredstva se dodeljuju po redosledu pristiglih prijava do utroška izdvojenih sredstava, a najkasnije do 1. novembra ove godine. Javnim pozivom predviđeno je ukupno 500 miliona dinara za ove namene, a po jednoj kući dozvoljen je iznos do 1,2 miliona. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu uhapsili su 19-godišnjeg AM iz Babušnice zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, saopštene iz Policijske uprave Pirot. Policija je u stanu i drugim prostorijama osumnjičenog pronašla više od 1,5 kg marihuane, 1118 semenki indijske konoplje i digitalnu vagicu za precizno merenje, navodi se u saopštenju. Dodaje se da je osumnjičenom po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Pirotu određeno zadržavanje do 48 sati i da će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu. Učestali su slučajevi iskrnavljanja spomenika na grobljima u našem gradu i to je uznemirilo građane Pirota. Policijska uprava u Pirotu radi na rasvetljavanju ovih slučaja. Evo više detalja.
Sve učestali slučajevi skrnavljanja spomenika i krađe bisti sa groblja u Pirotu uznemirili su javnost, a posebno potomke koji održavaju te spomenike i čuvaju uspomenu na svoje preminule pretke. Policija intenzivno radi na rasvetljavanju tih krivičnih dela. Na području policijske ispostave Pirot od početka godine registrovana su 6 krivična dela izvršena na grobljima, od kojih je 4 krivična dela rasvetljeno, odnosno otkriveni su izvršioci tih krivičnih dela i protiv njih su podnete adekvatne krivične prijave. Samo izvršenje ovog krivičnog dela ima znatno težu posljedicu od pribavljanja imovinske koristi, kao što su bili neki od ovih slučajeva, da su te, da kažem, biste i ti nadgrobni delovi spomenika potpuno, nažalost, uništeni i prodati kao sekundarne sirovine. Izvršenjem tih krivičnih dela ti izvršioci su pribavili, možemo slobodno reći, neznatnu imovinsku korist, ali posljedica je znatno teža. Radnici javnog preduzeća Komunalac koji održavaju groblje u Pirotu ne mogu da budu i čuvari. Reč je o ogromnim površinama, ima mnogo spomenika i grobnih mesta. Dešavalo se to i ranije, takvih slučajeva je bilo. Mi imamo 3 groblja, ona su ogromna, to su hektari i hektari, oko 10.000 grobnih mesta. To je nemoguće čuvati ako su groblja ograđena, sa kapijama zatvorena, ali je prosto nemoguće to sačuvati. Na organima gonjenja, jel tako se kaže, je da pronađu počinioca i kad ga pronađu on je već to prodao negde u Negotinu, Zaječaru ili ne znam gde. I to tako ide, nažalost. Lopovima ništa nije sveto, svoj plen prodaju bescenje kao sekundarnu sirovinu, a štete su ogromne. Dva najkarakterističnija primjera svakako su krađa biste legendarnog fudbalera Jovana Anđelkovića Cikana sa Tijabarskog groblja i pokušaj krađe biste Joce Micića sa Starog Pazarskog groblja, obe u prirodnoj veličini. Policija brzo reagovala i rasvetila ta dva i još dva slična krivična dela. U jednom od slučaja na Tijabarskom groblju u toku juna meseca od strane izvršioca krivičnih dela, konkretno tog krivičnog dela, skinuta je bista od bronze u prirodnoj veličini koja je, da kažem, potpuno uništena i prodata kao sekundarna sirovina. Takođe, u toku juna meseca ove godine na Pazarskom groblju izvršioci krivičnog dela su, da kažem, skinuli delove spomenika od mermera i od mesinga i onda su te delove takođe prodali kao sekundarne sirovine. Izvršioci oba ova krivična dela su, da kažem, identifikovani, pronađeni od strane policijskih službenika i protiv njih su podnete krivične prijave. Intenzivnim radom policije takođe je otkriven pokušaj krađe biste na Starom Pazarskom groblju koji je izvršen jula meseca ove godine. Tu je identifikovan 37-godišnji muškarac koji je, kako se sumnja, polomio bistu i pokušao da je ukrade. Protiv tog izvršioca krivičnog dela takođe je podneta krivična prijava. Početkom godine zbog istog krivičnog dela podnete su krivične prijave protiv 4 lica zbog skrnavljanja groba na Tijabarskom groblju. Još dva slična krivična dela nisu rešena i policija intenzivno radi na njihovom rasvetljavanju. Kako sve ovo sprečiti? Mnogi će reći oštrom kaznenom politikom. Na potezu su zato sudski organi. Bilo ne ponovilo se. Eto, lopovi čak i na groblju vide plen. Nastavljamo sa ostalim vestima. Novoizgrađena petlja Sopot otvorena je za saobraćaj, saopšteno je iz Koridora Srbije. Ova petlja povezuje postojeće državne puteve drugog A reda, Knjaževac, Temska, Dimitrovgrad i Niš, Pirot. Koridori Srbije su kao investitor projekta uvažili zahteve meštana 17 sela iz okoline Pirota i zahteve lokalne samouprave. Obezbedili su sredstva i izgradili vezu između ovih državnih puteva posle izgradnje autoputa E80, rekao je šef projekta Dušan Mijuk. Pored prednosti za lokalno stanovništvo, ostvaruje se i najbrža veza Bele Palanke i Pirota sa Parkom prirode Stara planina, kaže Mijuk. Obustava saobraćaja na deonici državnog puta od manastira Sveti Ilija do sela Rsovci i dalje je na snazi zbog intenziviranja radova. Saobraćaj se obustavlja tokom dana u dva termina, od 8 do 11 sati i od 14 do 17, saopštavaju iz kompanije Trace.
Druga faza remonta postrojenja gradske toplane je u toku. Radiće se remont u energani Senjak, u podstanicama biće zamenjeni delovi koji su neophodni za nesmetano funkcionisanje sistema i biće servisirani kotlovi. Kompletan remont biće završen do kraja avgusta, čime se stvaraju uslovi za početak grejne sezone. Do početka sezone na sistem daljinskog grejanja biće priključena i srednja stručna škola. Ovu investiciju delom je finansirala lokalna samouprava. Prema rečima Bratislava Ćirića, direktora toplane, javna nabavka je pri kraju, a Ćirić očekuje da prvi radovi počnu za 15 dana. Građani koji žele da se priključe na sistem daljinskog grejanja i ove godine oslobođeni su plaćanja svih taksi. Rezultati realizacije projekta Korak napred biće prezentovani na sutrašnjoj konferenciji za medije u Gradskoj upravi Pirot. Ovaj projekat Grad Pirot realizuje u okviru javnog poziva programa Svis Pro za podršku lokalnim samoupravama u osnaživanju mehanizama za rodnu ravnopravnost. Projekat ulazi u završnu fazu sprovođenja. Fokus je na unapređenju položaja žena u lokalnoj zajednici, odnosno ima za cilj ekonomsko osnaživanje nezaposlenih žena kao i preduzetnica početnica u biznisu. Drugi festival slobodnih reka i planina biće održan u Toplom dolu od 20. do 22. avgusta. Tokom trajanja festivala u samom selu biće priređena izložba pod nazivom Život staroplaninskog čoveka. Pripremljen je i filmski program. Biće prikazani film o toplodolskim vodopadima u produkciji televizije Pirot. Prve večeri na tribini govorit će i akademik Ljubodrag Dimić, prorektor Beogradskog univerziteta Ratko Ristić, reditelj Goran Marković, a moderator je Velja Pavlović. Drugog dana festivala biće dodeljene i nagrade autorima najboljih radova na konkursu, čija je tema Stara planina, i to za videorad i fotografiju. U toku je glasanje za zaštitnika životne sredine Pirota za ovu godinu. Udruženje za ekologiju GEA organizuje ovo glasanje po treći put uz podršku lokalne samouprave Pirota i Muzeja Ponišavlja. Medijski pokrovitelj je televizija Pirot. Glasanje je na Facebook stranici Udruženja za ekologiju GEA i telefonskim putem na broj 063-101-4458. Na Međunarodni dan mladih 12. avgusta biće organizovan muzički performans i izložba fotografija volontera udruženja na platovu arheološke postavke. Na izložbi će biti prikazan građanski nemar prema životnoj sredini Pirota i okoline. Program počinje u 19 sati i tada će biti dodeljena glavna nagrada i bit će proglašen zaštitnik životne sredine za 2021. godinu. Cilj projekta je unapređenje zaštite životne sredine, podizanje svesti građana o ovoj temi i promovisanje zaštitnika životne sredine. Knjiga Smešne priče Jordana Andonovića Stavrije, poznatog pirotskog humoriste, biće promovisana u četvrtak u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. O knjizi će govoriti recenzent Miloš Sokolović, profesor srpskog jezika i književnosti, i publicista Tomislav Gapanajotović. Moderator večeri je diplomirani filolog Milica Petrović. Promocija počinje u 18 sati. Orkestar Saše Pavlovića predstavio se sinoć pirotskoj publici i ovaj koncert bio najava nastupa pirotskih trubača u finalu prve trube Dragača. Orkestar Saše Pavlovića i ove godine pred sabor najboljih trubača u zemlji imao je generalnu probu pred domaćom publikom. Predstavio se repertoarom sa kojim nastupa, ali i posebnim izborom pesama sa kojima učestvuje u finalu prve trube Dragačeva. Vrlo je bitno da ono, ako već pratimo trubu, sviramo tu, bavimo se tom vrstom muzike, onda moramo i pratimo trendovi i naravno da budemo u samom vrhu trube. Truba je stvarno jedna najvažnija stvar, samim tim i guča. U Guči dolazi svake godine 16 do 18 najboljih orkestara Srbije. Nama je samo čast da se pojavimo između tih 16-18 orkestara svake godine, a kamoli da dobijemo, kao što očekujemo, i neku od glavnih nagrada ove godine. Prošle godine ova tradicionalna manifestacija izostala zbog epidemije. Izostala su okupljanja, svirke, kontinuitet u uvežbavanju i to se osjeća, kaže Pavlović. Da učestvuju u kvalifikacijama, kaže Mario, najavljeno im je dve nedelje pred nastup. Da li će biti Guče, da li neće biti Guče, pa ovo će biti Guče, i onda nama javljaju na dve nedelje pred kvalifikacije za Guče. Za dve nedelje gotovo nemoguće pripremiti kvalitetan nastup za to učešće. Mi smo evo uspjeli i ove godine da se kvalitetno pripremimo i da, nadam se, iznesemo to sve od kvalifikacije u Guči i da u Guči osvojimo i neku od nagrada. Znate, na saboru iz svakog kraja zemlje dolaze i pesme iz njihovog kraja. Mi ćemo ove godine, recimo, da osviramo pesmu iz našeg kraja Čije je ono devojče, i kolo po izboru, mi smo izabrali neki naš čoček pod nazivom Pirotska zavrzlama.
Orkestar Saše Pavlovića učestvovaće po šesti put na Dragačevskom saboru trubača u Guči, koji se održava od 13. do 15. avgusta. Slede sportske teme. Kalendar takmičenja Zone Istok za sezonu 2021-2022. godina određen je juče na konferenciji klubova ove zone u Soko Banji. Prvenstvo počinje 21. augusta. Fudbalski klub Ozren i Soko Banje juče bio domaćin konferencije klubova Zone Istok, na kojoj je određen kalendar takmičenja za sezonu 2021-2022. Pirot će u ovom takmičenju imati tri predstavnika, uz Jedinstvo i Tanas Korajić, debitovaće i Zvezda iz Blata, a iz Pirotskog okruga takmičiće se i Balkanski iz Dimitrovgrada i Rajko Mitić iz Bele Palanke. Prvo kolo na programu je 21. avgusta. Jedinstvo igra u Soko Banji sa ekipom Ozrena. Zvezda dočekuju Pirotu Brodo Remont iz Kladova, Tanas Korajić Kablove iz Zaječara. U devetom kolu snage će odmeriti Zvezda i Jedinstvo, u 12. kolu Zvezda i Tanas Korajić, a u 15. kolu igra se gradski derbi Tanas Korajić Jedinstvo. Dve najuspešnije ekipe iz Pirotskog okruga iz prošle sezone, Tanas Korajić i Balkanski, sastaju se u 7. kolu u Pirotu. Svi klubovi Zone Istok su na jučerašnjoj konferenciji klubova od Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije na poklon dobili po tri lopte za takmičenje. Parovi četvrtfinala Kupa Grada izvučeni su sinoć. Sastaju se Gnjilan i Senjak, Nišavac i Padež, Spartak igra protiv ekipe Vladimir Durković, Sloboda protiv Napretka. Utakmice se igraju tokom vikenda. Finale na programu 28. avgusta na dan slave grada Pirota. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas. Vi naravno ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji i prijatno večer.